Rukovodstvo klinike za stomatologiju prihvatilo je inicijativu ministra rada Aleksandra Vulina da povodom Međunarodnog dana starih svi stariji od 65 godina korisnici socijalne pomoći dobiju tokom celog oktobra besplatan pregled i besplatne proteze. Danas je dan starih. Starost ne mora da bude obespokojavajuća, starost ne sme da bude zastrašujuća, starost je prirodan deo naših života i država služi za to da starost provedete dobro. Onako kako ste živeli, kako ste trošili svoje vreme, da starost dođe kao nagrada i kao kruna života, a ne kao kazna. Današnja inicijativa jeste da, eto, da opet sagledamo jedni drugi i da pomognemo jedni drugima. Svi korisnici socijalnih novčanih davanja preko 65 godina uz odgovarajuću potvrdu od strane Centra za socijalni rad moći će da dođu na kliniku potpuno besplatno, budu pregledani, uradi im se da li delimična proteza, da li cela proteza, dakle sve što je potrebno dobit će ovde potpuno besplatno, a sve će isfinansirati lokalni posao i isfinansiraće lokalna niška preduzeća. Kompanija Jumis stomatološkoj klinici donirala je operacioni sto vredan 20.000 evra, a akciju besplatnih usluga za starije i najmlađe sugrađane podržale su i druge firme iz Niša. Svi penzioneri koji su najugroženi za početak, ja sam rekao malo pre za početak, tendencija je da krenemo ka svim penzionerima iznad 65 godina. Naravno, tu moramo uspostaviti dobru saradnju, još bolju saradnju sa Republičkim zdravstvenim fondom u Beogradu. U Nišu imamo izuzetnu saradnju sa gospođom Svetlanom Milić, koja će to sigurno prepoznati. Znači, sad treba da nas prepozna i Beograd i naravno zašto ne bi ovakva jedna klinika, jedna ovakva ustanova mogla da pacijentima iznad 65 godina pruža takav vid usluga. U ovom trenutku govorimo o parcijalnim i totalnim protezama koje ćemo mi donirati pomoću naših sponzora. Klinika za stomatologiju mislila je i na najmlađe Nišlije, pa će u oktobru i mlađi od 18 godina imati besplatan pregled i pravo na besplatne pojedine intervencije.